Pozdrav svima, ovom videu radimo mnogougao. Najkraća dijagonala pravilnog mnogougla zaklapa sa susednom stranicom ugao od 30 stepeni. Izračunaj obim i površinu tog mnogougla ako mu je stranica dužine 12 cm. Dakle, ono što nam je dato u zadatku jeste da je A jednako 12 cm. Još uvek ne znamo koji je mnogougao u pitanju. Ono što znamo jeste da najkraća dijagonala zaklapa sa susednom stranicom ugao 30 stepeni. Dakle, ukoliko je ovo stranica i sad ako nacrtam tu dijagonalu, ona će biti bukvalno između te dve stranice. Pa ja ovdje dobijam, dakle, da je ovo 30 stepeni. I s obzirom da je ovo jednakokraki trougao jer je ovdje 12 i ovdje 12, odnosno ovdje je stranica A i ovo je stranica A. Dakle, s obzirom da je u pitanju najkraća dijagonala, dakle to će biti dijagonala između ova dva temena. Pa će i ovdje biti 30 stepeni jer je u pitanju jednakokraki trougao. Pošto ovdje imamo 30 i ovdje imamo 30, a mi znamo da je zbir svih uglova u trouglu 180, dakle 30 i 30 je 60, do 180 nam fali 120 stepeni. Šta to znači? To znači da je alfa n jednako 120 stepeni. I mi sad treba da odredimo koji to mnogougao ima unutrašnji ugao od 120 stepeni. Alfa n se inače izračunava kao sn pa kroz n. Dakle, n nam je broj stranica. I sad ja dobijam, alfa n mi je 120, je jednako. Formula za n, sn je n minus 2, pa sve to puta 180 stepeni kroz n. Ako stavim ovdje kroz 1, ja sad ovo unakrsno mogu da pomnožim. 120 puta n će biti jednako 1 puta n minus 2 puta 180, odnosno samo n minus 2 pa puta 180 stepeni. I sad jedino što mogu da uradim jeste da izmnožim ovu stranu, dakle ovo sa 180 množit će i jednu i drugu i drugi broj u okviru zagrade. Pa ću imati da je 120 n jednako 180 stepeni puta n minus 2 puta 180 je 360 stepeni. I sad poznate na jednu i nepoznate na drugu stranu. Ajmo recimo ovo 120 da prebacimo ovdje, a 360 ovamo, da bi ovo 360 bilo pozitivno. Dakle, 360 stepeni je jednako. Ovdje ću sad dobiti 180 stepeni puta n minus, dakle ovo su isto 120 stepeni. 120 stepeni puta n. I dobit ću da je 360 stepeni jednako 120 minus 180 minus 120 je 60 puta n. I sad mi je n samo 360 stepeni kroz 60 stepeni, 0 i 0 se skrati, ostaje 36 podijeljeno sa 6, a to je samo 6. Dakle, u pitanju je 600 ugao, s obzirom da ima 6 stranica. I sad u zadatku kaže odredi obim i površinu. Obim se izračunava kao 6 puta A. Pa će obim biti jednako 6 puta 12, odnosno obim će biti, ovo je 72 cm. Dakle, odredili smo obim. Sad tražimo površinu. Formula za površinu kod šestougla je 6 puta A na kvadrat koren iz 3 kroz 4. Odnosno, površina će biti 6 puta, a nam je 12, dakle, bit će 12 na kvadrat, ili možemo da zapišemo kao 12 puta 12, pa puta koren iz 3 kroz 4. Lakše mi da napišem 12 puta 12, da ne bi prvo množila 12 puta 12, jeste da je to 144, ali dobijamo veći broj. Ovako odmah mogu da skratim 4 i 12, i gore će mi ostati 3, a dole 1. Pa će P biti jednako 6 puta 12, to smo imali i gore je 72 i ostaje puta 3 i puta koren iz 3. I odavde će površina biti jednaka 72 puta 3, 2 puta 3 je 6, 7 puta 3 je 21 puta koren iz 3 i imamo centimetre kvadratne. Dakle, ovim smo rešili zadatak
i odredili i površinu i obim datog mnogougla. To je to, pozdrav!